Pojedine evropske države primenjuju nove mere kako bi smanjile stopu infekcije koronavirusom. Gotovo 5 miliona stanovnika Madrida, prestonice Španije, je u delimičnom karantinu i njima je zabranjeno da napuštaju regiju, osim ukoliko je reč o neophodnom putovanju. Pariz i nekoliko drugih francuskih gradova uveli su nove restriktivne mere nakon što je tokom vikenda u Francuskoj zabeleženo 30.000 novih slučajeva. Češka Republika i Slovačka su uvele vanredno stanje. Za to vreme Indija je postala treća država na svetu koja je zabeležila više od 100.000 umrlih od posledica COVID-19. Kako izveštava Reuters, gotovo 45% svih smrtnih slučajeva na svetu usled COVID-19 zabeleženo je u Indiji, Sjedinjenim Američkim Državama i Brazilu. Studija u Argentini je proizvela razočaravajuće rezultate u vezi sa upotrebom transfuzije krvne plazme u lečenju pacijenata sa koronavirusom. Lekari su koristili doniranu plazmu pacijenata koji su se oporavili od COVID-19 kako bi preneli antitela na oko 300 pacijenata sa aktivnom infekcijom. Međutim, nakon višemesečnog istraživanja, studija je pokazala da tretman nije dao značajne rezultate. Kada to se terminó, en el análisis mostró que los pacientes que estaban en el grupo de plasma tenían los mismos desenlaces que aquellos que estaban en el grupo de placebo. Es decir, el plasma es comparable, es igual al placebo en términos clínicos en esta población. Poznata kao konvalescentna plazma korišćena je za lečenje drugih virusnih infekcija, ali do sada ni jedna obimna studija nije dokazala njenu efikasnost protiv COVID-19. Eksperimentalni lek na bazi antitela izazvao je povećanu pažnju nakon što je korišćen za lečenje predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa. Predsjedniku koji je hospitalizovan nakon što je test pokazao da je pozitivan na COVID-19 je u okviru terapije dat lek RegnCov2 američke kompanije Regeneron. Lek još nije odobren za širu upotrebu, ali kompanije mogu omogućiti eksperimentalno lečenje u posebnim slučajevima kroz ugovor o saosećajnoj upotrebi. Kako bi stvorili monoklonalna antitela, istraživači su identifikovali proteine koje proizvodi imuni sistem kako bi se borio protiv infekcije, da bi ih zatim masovno proizveli u laboratoriji. What our approach is simply we've pioneered technologies over the last 20 plus years that allow us to make the best of antibodies that humans would normally make against the virus, but we can make these outside of the body. We can grow them in these large bioreactors, highly purify and concentrate them, and then give them back to patients. Lek je obećavao tokom ranih studija, ali se proizvodnja antitela trenutno smatra težom i skupljom od nekih drugih oblika lečenja. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres nazvao je pandemiju COVID-19 kao jednu od posljedica nekontrolisanog uništavanja životne sredine. Govoreći na prvom ikad samitu Ujedinjenih nacija o krizi biodiverziteta, Guterres je upozorio da čovečanstvo mora prestati da ratuje sa prirodom. One consequence of our imbalance with nature is the emergence of deadly diseases such as HIV/AIDS, Ebola, and now COVID-19, against which we have little or no defense. Mnoge organizacije koje prate stanje životne sredine upozorile su da su bolesti poput COVID-19 koje prelaze sa životinja na ljude delimično posledica zadiranja čoveka u prirodna staništa. Guterres je apelovao da pitanja životne sredine budu uključena u planove za razvoj i oporavak. Nature-based solutions must be embedded in COVID-19 recovery and wider development plans. Preserving the world's biodiversity can yield the jobs and economic growth that we urgently need today. Šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da je Evropski blok u pregovorima sa više kompanija kako bi osigurali moguću vakcinu protiv COVID-19. Progress on vaccines is the key to a long-term solution to this crisis. We are making good progress. The Commission has already concluded 2 advanced purchase agreements and it is negotiating 5 more, and we are in discussions with 4 more companies. So this is on a good track. Evropska komisija je već dogovorila ugovore o nabavci 100 miliona doza vakcina koje su još u razvoju. Nekoliko dana nakon pojavljivanja, von der Leyen je objavila da je u samoizolaciji nakon mogućeg izlaganja koronavirusu.
Volonteri u Belorusiji počeli su da primaju injekcije ruske vakcine Sputnik V u okviru faze 3 ispitivanja. Rusija je odobrila upotrebu vakcine u avgustu pre nego što je završila obimna ispitivanja, koja su obično uslov da bi vakcina dobila odobrenje. Ruska vakcina jedna je od 9 kandidata koji se nalaze u završnim fazama ispitivanja širom sveta. Preliminarni rezultati ispitivanja koje su u toku se očekuju krajem oktobra ili u novembru.